لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Nadam se da ste obaviješteni. Večeras ja sam ostao dužan nakon govora o obaveznim i dobrovoljnim namazima. Odlučili smo da počnemo govoriti o dženazi namazu. O dženazi namazu i svemu onome što prati jeli umrlo osobu prije umiranja, nakon umiranja i ostalo. Međutim, ostao sam vam dužan jer sam rekao da ćemo govoriti o tome, da progovorimo nešto o zikru nakon namaza. Pa nadam se da ste obaviješteni. Večeras dakle govorimo kada, kako i šta se uči za namazski zikr. Kada se uči namazski zikr, kako se uči i šta se to uči od namazskih zikrova. Opće poznato je da je zikr jedan od posebnih ibadeta kojima se vjernik i vjernica približavaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Zikr je jedan od posebnih ibadeta koji bez mnogo truda, napora, tegobe bivaju razlogom povećavanja deređa, stepena vjernika kod Allaha subhanahu wa ta'ala, postizanja ogromne nagrade i slično. Zikr općenito propisan je i Allahovom knjigom, Kur'an i Kerimom i sunnetom Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, pa su došli brojni kur'anski ajati u kojima nas Allah subhanahu wa ta'ala podstiče na zikr. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Ahzab 41. i 2. ajetu: Ja ejuhalladina amanu dhkurullaha zikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. O vjernici, Allaha mnogo spominjite i slavite ga jutrom i večeri. Dobro nam je poznato u suri Al-Bekare da Allah dželle veala kaže: "Fadhkuruni adhkurkum." Vi se mene sjećajte, vi mene spominjite, pa ću i ja vas spominjati. U suri Al-Jum'a: "Ja ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'u ila dhikrillah wa zarul bay'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا. O vjernici, kada se pozovete u danu petka na namaz, vi požurite da Allaha subhanahu wa ta'ala spominjete i ostavite se kupoprodaje, neka znate da vam je to bolje, a kada se završi sa namazom, vi se raziđite tražeći Allahu subhanahu wa ta'ala blagodat i Allaha mnogo mnogo spominjte. I brojni kuranski ajeti u kojima se spominje da nakon svakog namaza Allaha subhanahu wa ta'ala slavimo, veličamo, da nakon posta Allaha subhanahu wa ta'ala slavimo, veličamo, da nakon hadža obavljenog ili hadža Allaha subhanahu wa ta'ala slavimo, veličamo, u borbi, u najtežim trenucima da Allaha subhanahu wa ta'ala mnogo zikrimo ili i slično. I hadisi Allahovog poslanika alihi salatu sam također su brojni, što ćemo imati priliku nešto od njih da čujemo. Zato se traži od muslimana i muslimanke, vjernika i vjernice, da svoga gospodara mnogo često spominju i svojim srcem i svojim jezikom i svojim udovima, u makakvom se stanju jeli nalazili, kako bi imali i time također posvjedočili svoju čvrstu vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Zikr posebno se preporučuje dakle u onim vremenima, stanjima u kojima se nalazio i Allahov poslanik alihi salacom, što nam je dakle vjerodostojno od njega prenešeno, kada bi on učio zikr. Dakle, od nas se to posebno preporučuje u tim trenucima, u tim vremenima, stanjima, situacijama, a svakako općenito u svakom vremenu je dakle lijepo da se Allah subhanahu wa ta'ala spominje. Pa posebno se vjernicima preporučuje da čine zikra Allahu subhanahu wa ta'ala nakon obavljenog namaza. Zatim, kao što rekoh, nakon posta, nakon hadža i ostalih dakle ibadeta, zatim ujutro i navečer, kao jutarnji i večernji zikr. Zatim, u određenim situacijama, kada im se nešto desi jeli, i slično, tada se vjernicima posebno preporučuje da Allaha subhanahu wa ta'ala zikri.
Međutim, isto tako od vjernika, muslimana, muslimanki, traži se da poštivaju Allahove granice u svakom ibadetu pa i zikru. Odnosno da svaki ibadet čine onako kako je taj ibadet propisan od strane Allaha subhanahu wa ta'ala ili njegovog poslanika Muhammeda alihi sallam. Da se pridržavaju tih granica, da ne izmišljaju od sebe, da ne dodaju ništa na ono što je Allah subhanahu wa ta'ala jeli propisao ili njegovog poslanika alihi sallam. Jer slijedjenje Allahovog poslanika alihi sallam dobro nam je poznato, uvjet je ispravnosti dijela i primanja istog djela kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Poznat nam dobro hadis, često se spominje hadis Ajše radijallahu ta'ala anha, zabilježen kod Buhari i kod Muslima, da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Men ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun." Ko u našu vjeru uvede ono što nije od nje, to mu se odbija. Allah dželle veala to neće primiti. Pa stoga, dakle, vjernik i vjernica trebali bi činiti sve ibadete, među kojima je i zikr, onako kako je to prenešeno od jeli Allahovog poslanika alihi salacom. Jer svi ibadeti su, kako se to kaže stručno, telqifije. Dakle, određeni od Allaha subhanahu wa ta'ala, nema oduzimanja niti dodavanja. Nema oduzimanja niti dodavanja. Dakle, u njima nema prostora za ijtihad. Ja mislim da bi trebalo ovako ili ja mislim da bi trebalo ovako. Ukoliko je nešto vjerodostojno, zabilježeno, prenešeno, onda se tako radi i zadržava se na onome, dakle, što se čuje i s čime se čovjek upozna. Nije dozvoljeno približavati se Allahu subhanahu wa ta'ala, činiti mu nekakva djela koja mi smatramo lijepim, poželjnim, u njima nema ništa sporno, nema nikakve štete i ostalo, ukoliko ništa vjerodostojno po tom pitanju nije zabilježeno. Dakle, dobro vam je poznato pravilo iz fikha da je osnova u ibadetima zabrana. Osnova u ibadetima je zabrana. Ne možeš ibadetiti Allahu subhanahu wa ta'ala kako ti hoćeš. Dakle, zabranjuje nam se svaki ibadet, svako djelo, osim ono djelo koje je propisano od strane Allaha subhanahu wa ta'ala ili Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Pa onaj koji bude izmišljao od sebe, propisivao od sebe, uvodio od sebe djela i nastojao time se približiti Allahu subhanahu wa ta'ala, neka zna da će takvo djelo biti osuđeno na propast, da neće biti primljeno kod Allaha subhanahu wa ta'ala, da takav uvodi novine u vjeri i takav se također izdiže iznad Allahovog prava propisivanja. Allahovog subhanahu wa ta'ala prava propisivanja. Jedini on i njegov poslanik Muhammed alihi salatu wasalam ima pravo propisivanja u vjeri. Kao što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao u suri Ash-Shura: "Am lahum shuraka ushara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah?" Zar da oni imaju bogove koji im propisuju u vjeri ono što im Allah nije dozvolio? Pa kaže Šejh Sadi rahimehullahu ta'ala u komentaru ovog ajeta iz sure Ash-Shura 21. ajet, kaže: "To jest, zar da im oni propisuju radnje koje su širk, koje su novotarije, ili da im oni zabranjuju ono što je Allah dozvolio, ili da im dozvoljavaju ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, onako kako oni smatraju?" Ne, jel kaže, vjera ne biva osim ono što je Allah subhanahu wa ta'ala propisao ili što je propisao njegov poslanik Muhammed alihi salatu wasalam. Pa dakle, na osnovu ovoga, a i mnogo toga drugog, da ne dužim sa ovim uvodom, nije dozvoljeno vjerniku da obožavaju Allaha, da obožavaju vjerniku i vjernici da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala kako oni smatraju da je lijepo, da je poželjno, da je, jeli, nema nikakve smetnje u tome, ne. Dakle, trebaju obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala samo onako kako je to činio Allahov poslanik Muhammed alihi salazom. Kao što je poznato, jedan od uvjeta ispravnosti šehadeta, svjedočenja da je Muhammed Allahov poslanik, koliko ima ih? Ima četiri uvjeta. Zadnji uvjet, četvrti uvjet, koji se tako spominje, jeli, po redu. Četvrti uvjet jeste da se ne obožava Allah osim onako kako ga je obožavao Muhammed alihi salatu wasalam. To je, dakle, jedan od uvjeta ispravnog, iskrenog, istinskog svjedočenja da je Muhammed Allahov poslanik. Pa, dakle, na takav način se čini i zikr. Dakle, ne propisuje se od sebe, makar to nekome se činilo lijepo, poželjno, nema nikakve smetnje, šta fali iskupiti se sa ostalima i zikriti i spominjati Allaha subhanahu wa ta'ala na ovaj ili onaj način, ne, ukoliko nije prenešeno od Allahovog poslanika alihi salasam ili nekoga od njegovih ashaba koji su svjedočili objavi, onda, dakle, nama koji smo daleko, daleko od njih po mnogo čemu,
nije to dozvoljeno. Kako se može onda tumačiti predaje poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je uspio san jer je čuo danove Bilalove u dženetu, kako da je bila radio nešto što i poslanik alejhiselam poslije potvrdio to. Od sunneta je ono što poslanik alejhiselam kada čuje, vidi, potvrdi. To biva od sunneta. Dakle, ne možemo mi, zato što nam nema ko da to potvrdi. Objava je prestala sa smrću Allahovog poslanika alejhiselatu vesselam. I nema nam ko da to potvrdi, dočim Bilal radijallahu ta'ala nije to činio, ustrajavao, Allahov poslanik alejhi selam ga je usnio, pa kada je zatražio pojašnjenje, čuo pojašnjenje, ništa mu nije rekao. Dakle, a šutnja Allahovog poslanika alejhi selam. Mislim o tome da oni ne mogu ništa, nikakve ibadete činiti, ona, osim ono što im poslanik ove sve naredio. Ili su bilo obavezno? Općenito je bilo dozvoljeno da se klanja. Dakle, pa povodom ovoga ili onoga, ako je čovjek klanjao i dobio poslije pojašnjenje, ili njegovo pojašnjenje odobreno da, šutnjom. Dobro, u redu, ali da poslani nije usnio taj san. Onda bi ostalo bilo da je radio na svoju ruku, čitao vrijeme i ne bi nikom ne govorio šutio. Jer je govorio, radio je neko tijelo koje drugi niko nije praktikovao i niko nije. Imaš ti dokaz da niko drugi to nije praktikovao? On ga je upitao za djelo, koje to djelo činiš? Pa sam te vidio ispred sebe, čuo sam topot tvojih nanula ispred sebe. Tražio je pojašnjenje, šta ga je dakle uvelo do... A dakle, postoje brojni hadisi u kojima se jeli spominje i šarti da nakon abdesta da se uzima, da se klanja koliko je čovjeku jeli dozvoljeno, koliko čovjeku može da klanja. Pa dakle, kada se uči namazki zikr? Prvo pitanje. Kada se uči namazki zikr? Da li se uči nakon obavljenog fard namaza odmah ili se uči nakon svih sunneta? Ukoliko dakle postoje nakon fard namaza, ukoliko postoje, da li se dakle može zikr pomjeriti i tada učiti? Osnova je dakle iz hadisa Allahovog poslanika alihi salavca, može se zaključiti da je osnova da se taj zikr uči odmah nakon obavljenog fard namaza. Odmah nakon obavljenog fard namaza, a ne nakon, dakle, sunneta. Ukoliko nakon fard namaza postoje, jeli, sunneti, kod, jeli, podne namaza, kod akšam namaza, kod jacije namaza i slično, da se, dakle, zikr uči tek nakon svih tih klanjanih, jeli, rekata, čak i sunneta. Osnova iz hadisa Allahovog poslanika, alihi salacom, jeste da se uči nakon farda. I o tome govore, dakle, brojni hadisi Allahovog poslanika, alihi salacom. Jedan od hadisa jeste hadis Thaubana, radijallahu ta'alan, kod imama muslima zabilježen, da je rekao Thauban, kana Rasulullahi sallallahu alihi wasallam idan sarafa min salatihi istagfara thalathan, wa kala Allahumma antas salam, u minkas salam, tabarak tazal jalali wal ikram. Allahov poslanika, alihi salatu sam, kada bi završio sa svojim namazom, tražio bi oprosta tri puta. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Nakon toga bi rekao Allahumma antas salam, wa minkas salam, tabarak tazal jalali wal ikram. U hadisima, kada se spomene salat, namaz, samo ovako, misli se na obavezni namaz. Doći, dakle, jasan hadis po tom pitanju. Ali kada se u hadisima spomeni samo namaz, salat, misli se na obavezni namaz. Ukoliko se želi neki drugi namaz, poseban, dakle, termin se koristi za sunnete, prije i poslije farba, koristi se termin ratibe. Ukoliko se misli na neku nafilu, spominje se nafila, ukoliko se misli na dotičnu, posebnu nafilu, onda se kaže salatu duha, duha namaz, noćni namaz, jeli teravih namaz i drugo. Ali kada se kaže u šerijatskim tekstovima spomene samo as-salah, misli se na obavezni namaz. Također kod imama muslima hadis Kaba ibn Uđare radijallahu ta'ala se bilježi da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao muakibat, riječi, doći pojašnjenje, muakibat, ne bi ih trebao propustiti ni jedan govornik, niti ni jedan radnik na kraju svakog obaveznog namaza.
Kaže, dubure kulli salatin mektube. Na kraju svakog propisanog namaza. Fard namaza. Riječi koje ne bi trebao propustiti ni jedan govornik ili radnik, da ih kaže na kraju svakog obaveznog namaza. 33 puta tesbiha, subhanallah. 33 puta tahmida, alhamdulillah. I 34 puta tekbir, Allahu akbar. Kod imama Muslima. Dakle, hadis vjerodostojan. Šejh Albani u svojoj vrijednoj, poznatoj zbirci vjerodostojnih hadisa, Silsilatul al-Ahadithi Sahiha, kod hadisa 102, osvrće se, dakle, pa kaže muakibat, ova riječ muakibat, ima značenje riječi koje se govore odmah po završetku obaveznog namaza. Muakibat jesu riječi koje se govore odmah po završetku obaveznog namaza. Jer muakib ima značenje onoga što odmah slijedi. Što odmah slijedi nakon nečega. Pa ovdje je rekao muakibat, Allahov poslanik alejhi selam, riječi koje ne bi trebao propustiti govornik, riječi koje bi odmah trebale da slijede od strane govornika na kraju svakog obaveznog namaza, jesu ove spomenute. Pa kaže šejh Albani rahimahullahu ta'ala, tako je ovaj hadis jasan dokaz da se zikr uči odmah nakon obaveznog fard namaza. Svejedno da li nakon tog fard namaza bilo sunneta ili ne. Oni pravnici, kaže šejh Albani, poznatih pravnih škola iz hanefijskog, jeli, malikijskog, šafijskog, hanbelijskog, jeli, pravca i fikha, oni pravnici koji kažu da se uči tek nakon sunneta, kaže šejh Albani, nemaju dokaza takvo nešto, već se suprotstavljaju ovom jasnom hadisu koji je dokaz u ovom pitanju. Zatim, kod učenja zikra nakon fard namaza ostvaruje se i drugi sunnet Allahovog poslanika, alejhi selam, a to je razdvajanje farda od sunneta. Razdvajanje farda od sunneta. Dakle, to je od sunneta Allahovog poslanika, alejhi selam. Prakse da je razdvajao i da je naredio, preporučio da se razdvoji fard od sunneta. Pa se tako u hadisu Muavije ibn Abi Sufjana radijallahu anhu prenosi da je rekao, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam naredio nam je da ne spajamo namaz sa drugim namazom sve dok ne progovorimo ili dok ne izađemo. Naredio nam je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam da ne spajamo jedan namaz s drugim namazom sve dok ne progovorimo ili dok ne izađemo. Pa šejh bin Baz rahimahullahu ta'ala, kako je zabilježio u njegovim fetvama, kaže, ovo ukazuje na to da musliman koji klanja džumu namaz ili neki drugi od obaveznih namaza ne bi trebao da klanja drugi namaz nakon farda tog obaveznog namaza sve dok ne progovori ili dok ne izađe iz mešćida. A šta će progovoriti, kaže šejh bin Baz rahimahullah ta'ala, progovorit će ono što je Allah subhanahu wa ta'ala propisao od zikra. Pa kaže, poput estagfirullah, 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 Allahumma ente salam, minke salam, te barak, te dal jalali vel ikram, ili drugih zikrova koji se prenose od Allahovog poslanika, alihi salasom, kaže, time se jasno označava završetak namaza i njegovo razdvajanje od drugih namaza, kako ne bi drugi pomisli da je jedan namaz dio drugog namaza. Da su spojeni jedan za drugi. Pa dakle, trebalo bi zikrove učiti nakon obaveznog namaza, nakon što se završi obavezni namaz. Koji ćeš učiti zikr, to će doći na kraju. Na tebi je da izabereš. Dakle, čuo si i čula si, jedan od tih zikrova jeste estagfirullah, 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 Allahumma ente salam, unke salam, te barak te azal djelali veli kram. To je jedan od zikrova koji je učio Allahov poslanika alihi salam na kraju, nakon što bi završio fard namaz. Jel, i čućeš ostalo. Propis dizanja glasa, povišivanja glasa, podizanja glasa prilikom zikra, nakon, jeli, kao što smo vidjeli, obaveznog namaza. Islamski učenjaci razilaze po ovom pitanju. Da li, dakle, treba zikr, taj zikr kojeg učimo nakon obaveznog namaza, da li treba učiti glasnije ili treba učiti prigušenim glasom? Razišli su se islamski učenjaci. Jedni od učenjaka smatraju da je to sunnet, da treba učiti glasnije, dok drugi smatraju da je to vjerovjesnik alejhi selam, kako se prenosi, da je to radio samo da bi podučio druge. Jedno vrijeme je to činio, zatim je ostavio. Razilaze se zbog hadisa kod Buhari i kod Muslima. Hadisa Ebu Ma'beda, koji je bio štićenik Ibn Abbas radijallahu anhuma, pa je obavijestio da ga je Ibn Abbas radijallahu anhuma
je li obavijestio. Prenosi nam da ga je Ibn Abbas obavijestio kako za vrijeme Allahovog poslanika alihi salatu wasalam podizali su se glasovi kod zikra nakon obaveznog namaza. Pa je jasno rekao Ibn Abbas, kako stoji u drugom rivajetu kod Buharije, kod muslima, znao sam, prepoznavao sam završetak namaza po njihovim glasovima, po njihovom glasnom zikru. Prepoznavao sam, znao sam da je tada namaz završen. Pa se islamski učenjaci razilaze oko ovih riječi u vrijeme Allahovog poslanika alejhiselam. Da li se ustrajavalo u tome? Da li se to činilo svo vrijeme? Je li ili ne? I također, da li ove riječi suprotstavljaju se riječima Allaha subhanahu wa ta'ala u suri Al-A'raf 205. ajetu: "Vadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa dun al-jahri min al-qawli bil-ghudwi wal-asal wa la takun min al-ghafilin." I spomini svoga gospodara ponizno, tiho, skrušeno, nemoj je li da dižeš svoj glas, ne dižući svoj glas jutrom i večeri, nemoj da budeš od nemarnih. Pa dakle, kao što ste čuli, neki od islamskih učenjaka su zbog ovog predanja Ibn Abbas radijallahu anhuma, ne zalazeći plaho u komentar, rekli da je to od sunneta. Da je od sunneta da se podigne glas prilikom zikra. Stagfirullah, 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 Muhammed te salam, ki salam te barak te azal djelal, gram, subhanullah, alhamdulillah, la ilal, Allah akbar, i ostal. I tog stava su bili između ostalih Ibn Jarir al-Taberi, Ibn Hazm, Šejhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, u novije vrijeme Bin Baz rahimahullahu ta'ala, Šejh Muhammed Ibn Salih al-Usaymin i drugi islamski učenjaci. Pa kaže Ibn Hazm u svom vrijednom dijelu Al-Muhalla, trećem tomu, 180. strani: "Lijepo je da se poviši glas prilikom izgovaranja zikra nakon svakog namaza." Lijepo je da se poviši, podigne glas prilikom zikra nakon svakog namaza. Mansur ibn Yunus al-Bahuti, jedan od hanbelijskih pravnika, u svome vrijednom dijelu Kishaful Kina, spominje riječi Šejhul Islama ibn Tajmije, pa kaže: "Poželjno je da se nakon svakog obaveznog namaza glasno izgovara tesbih, subhanallah, tahmid, alhamdulillah, tekbir, Allahu akbar." I drugi govor. Dok na drugoj strani većina učenjaka smatrala je da bi to trebalo činiti tiho, u sebi, toliko da sam sebe čuješ. Pa Imam Šafija, rahimahullahu ta'ala, u svom vrijednom dijelu Elum, kaže: "Preporučujem i imamu i onome koji klanja za njim, dakle muktedi, da spominju Allaha subhanahu wa ta'ala nakon završenog namaza, da stišaju svoje glasove pri zikru, osim ako imam treba da poduči nekoga zikru. Tada će povisiti svoj glas, pa kada ustanovi da je dotični naučio zikr, onda će se opet vratiti i stišati svoj glas. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: "Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna zalika sabila." Nemoj da dižeš svoj glas bi salatike, ovdje kažu dakle da je riječ o dovi. Nemoj da dižeš svoj glas pri dovi, niti da ga stišavaš, da budeš tih, već uzmi dakle nešto između toga. Pa stoji dakle u komentaru: nemoj da glasno učiš dovu, a i zikri također od ove, niti da budeš tih toliko koliko sebe ne možeš da čuješ, već dakle nešto između toga. Kaže Šafija rahimahullahu ta'ala: "Smatram da je to bilo za vrijeme Allahovog poslanika alihi salacom radi podučavanja, jer većina drugih predanja hadisa koji govore o zikru Allahovog poslanika alihi salacom ne spominju se da je to činio jeli glasno, da je učio riječi subhanallah, alhamdulillah i ostale, jeli da je učio glasno." Dakle, kao što ste čuli, razilaženje je u davnina po ovom pitanju. Da li učiti glasnije ili tiše, jeli pa ako Bog da u tome ima širine. Ako bi neko htio dakle da uzme ono što je preče, Allah najbolje zna, ukoliko se neće uznemiravati prisutni u džamiji zbog jasnog hadisa kod Ibn Abbasa, jeli bolje je glasnije učiti zikr. Pod uslovom dakle da se prisutni ne uznemiravaju. Zatim, opće je poznato da se u većini džamija praktikuje zajedničko učenje zikra. Dobro nam je poznato, svima nam je poznato da se maltene u svim džamijama zajednički uči zikr i da od strane istih koji uče taj zikr postoji i pravovladava mišljenje da je to lijepo, da je to preporučeno, da je to sunnet. Onaj koji ne želi da zikri s njima na takav način, kori se, grdi,
smatra se da unosi smutnju u džamiju, smutnju među muslimane i ostalo. Pa čak u nekim džamijama zabranjuje se takvome i ulazak u džamiju pod izgovorom da ne klanja kako klanjaju Hanefije, jeli, sljedbenici Hanefijske pravne škole. Iako nam je dobro poznato da je namaz od tekvira do teslima, od riječi Allahu Ekber kada se stupi u namaz do Assalamu alaikum wa rahmetullah. Ostalo, dakle, što se uči nakon namaza, to ne ulazi u sastavni dio namaza. Pa tamo stoje levhe, zabranjuje se ulazak u džamiju onome koji ne klanja po hanefijskom mezhebu. Dakle, namaz je od tekvira do selama. Ono što se uči poslije toga ne ubraja se, jeli, u namaz. Međutim, da vidimo šta kaže hanefijski mezheb oko tog zajedničkog zikra. Šta kaže hanefijski mezheb oko zajedničkog zikra? Pa kaže veliki hanefijski pravnik Alauddin el-Kassani u svome vrijednom dijelu Bedaiu as-Sana'i fi tartibi šaraj, u prvom tomu na 196. strani, kaže, to je bio stav Hanefija, i on je jedan veliki poznati i priznati hanefijski pravnik na čije dijelo se vraćaju Hanefije. Pa kaže, podizanje glasa prilikom zikra, to je bio stav njegov, podizanje glasa prilikom zikra je novotarija. Podizanje glasa prilikom zikra je novotarija, nema nikakve osnove, jer, dakle, ono što se prenosi u sunnetu Allahovog poslanika alihi salatu wasalam jeste da se to čini tiho. I također to je došlo u riječima Allaha subhanahu wa ta'ala, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, i dozivajte svoga gospodara, obraćajte se svome gospodaru ponizno i tiho. I zbog riječi Allahovog poslanika alihi salatu, ovo je sve njegov govor, najbolja dova jeste ona dova koja se uči tiho. I zbog toga što čovjek koji tiho uči, jeli zikr, očekivati je da bude prisutni u tom zikru. Onaj koji uči zikr tiho, očekivati je također da ima ljepši odnos, edeb prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Također, takav zikr je dalji od rija'a, od pretvaranja. Niko te ne čuje, niko ne zna šta učiš i ostalo. Tako kaže da ne bi trebalo ostavljati ovu osnovu, osim, dakle, zbog dokaza, ako dođu jasni dokazi iz kojih se izuzima. Dakle, glasno, na glas, jeli, ne bi trebalo. Pa, dakle, ovim se može odgovoriti onima koji naglas zajednički zikri. Također, čini mi se da sam prošli puta spominjao to djelo, jedno od također poznatih hanefijskih dijela, otprilike 22-23 toma, je Alau Sunen od Zafera Ahmeda Osmanija Tehanevija, jeli kako se kaže, na kraju drugog toma, na stranici 1004, kaže: Allah se smilovao skupini mubtedija, novotara iz pojedinih oblasti Indije, Hinda, koji ustrajavaju na tome da imam i oni koji zajedno s njim klanjaju, nakon obaveznog namaza, nakon što kažu Allahumma ente selam, minke selam do kraja, nakon što završe sa klanjanjem sunneta i ostalih nafila, da imam uči, nakon što prouči fatihu na glas, da uči dovu. Nakon što prouči fatihu, da uči dovu na glas, a oni koji su iza njega da ju eminun, da aminaju nakon njega. I u tome ustrajavaju toliko, jeli, da to smatraju obični ljudi, da je dova, ta dova na tom mjestu propisana, da se trebaju, dakle, okupiti imam i oni koji su klanjali za njim, i smatraju to vađibom, čak obaveznim. Čak ukoliko nađu imama da imam odulji sa sunnetima koji se klanjuju nakon farda, ukoliko se zadesi imam da odulji sa sunnetima i na filama, jeli, prigovaraju mu pa kažu: mi te čekamo zbog dove na kraju namaza, zašto dužiš sa svojim namazom. Čak onaj koji vodi računa o mesdžidu, o džamiji, primorava imama koji je određen, plaća mu se vazifa, koji je određen tu kao imam, primorava ga za učenje ove dove nakon sunneta i nakon nafila, primorava ga, stavlja mu u obavezu. Ukoliko taj imam nije zadovoljan time, ne prihvata to, neće da to čini, ja'zilunahu, daju mu otkaz. Napušta, jeli, svoje mjesto. Jeli, napušta imamet i oni ga, jeli, ne slušaju i neće da klanjaju za njim sve dok, dakle, to ne bude činio. Kaže
Vajmullah, teško li se njima? Od Allaha, doista je inna hada amrun muhdathun fid din. Ova stvar je uvedena u vjeri. Ova stvar je uvedena u vjeri. On je, dakle, ovo djelo inače sačinjeno iz hadisa, pa dakle on komentariše, daje svoje opaske, pa kaže u 12. hadisu koji je gore prethodio, spominje se da Allahov poslanik alihi salacom kane la yusalli rak'atayn ba'da al-jum'ati wa la rak'atayn ba'da al-maghribi illa fi ahlihi. Spominje se da Allahov poslanik alihi salacom nije nakon džume ni nakon akşam namaza klanjao dva rekata osim u svojoj kući. Pa kada ćeš to dočekati od Allahovog poslanika alihi salacom da zajedno on dovi sa ostalima, kada se ne spominje da je klanjao sunnete u džami, već je klanjao, dakle, kod svoje porodice u svojoj kući. I drugi, dakle, druge hadise koje spominje i osvrće se. Dakle, Hanefije to kažu. Kaže poznati učenjak El Mubarek Furi, koji ima svoj komentar na Tirmizin Sunen. Kaže u prvom tomu na 246. stranici. Kaže, znaj da Hanefije ovog vremena ustrajavaju u dizanju ruku prilikom učenja dove nakon obaveznog namaza, jeli ustrajavaju u tome i smatraju to obaveznim. Onoga koji ne želi da to čini ili onoga koji nakon što preda selam i kaže Allahumma ente selam, inke selam, te barakte azal djelali veli kram, ode, napušta, neće da dovi s njim, jeli prekoravaju ga grde, a kaže ovo je suprotno riječima njihovog imama Ebu Hanife. Ovo što čine i na čemu ustrajavaju je suprotno riječima njihovog imama. Li kavli imamihim al imam Ebi Hanife wa eidan mukhalif lima fi kutubihim al-mu'tamada. Ovo je suprotno riječima njihovog imama Ebu Hanife i suprotno onome što se nalazi u njihovim osnovnim knjigama koje su, dakle, mu'tabara, mu'tamada, iz kojih se, dakle, crpe propisi kod Hanefija. Što se tiče malikijskih pravnika, također spominje se da je imam Malik, jeli i ostali imami, jeli učenjaci malikijskog mezheba, smatrali pokuđenim, pogrdnim da imam u džamiji ili onaj koji predvodi ljude u, jeli, namazima u džematu, da nakon obaveznih namaza uči dovu zajednički, a da prisutni aminaju na to. Čuli ste šta je rekao imam Šafija, dakle preporučuje imamu i onome koji klanja za njim da zikre, slave, spominju Allah subhanahu wa ta'ala stišajući svoj glas, svako za sebe. Od strane hanbelijskih pravnika prenosi se mnogo govora po tom pitanju, dakle da svako za sebe jeli zikri. Pa se prenosi također od Šejhul Islama ibn Tejmije rahimahullahu ta'ala da je rekao što se tiče dove imama i onoga koji klanjaju za njim zajedničke dove nakon namaza, ne prenosi se ništa od Allahovog poslanika alihi salusom po tom pitanju, da je on tako radio ili neko od njegovih ashaba. Prenosi se od Fudajla ibn Mihrana da je došao imamu Ahmedu i Jahji ibn Ma'in, dakle dva velika učenjaka iz hadisa, Jahja ibn Ma'in i Ahmed ibn Hanbel. Pa je upitao prvo Jahju ibn Ma'ina, kaže, kod mene se nalazi narod koji se okuplja, pa zajednički dove, zajednički uče Kur'an, zajednički zikre, šta ti kažeš po tom pitanju? Jahja ibn Ma'in, koji je bio čuvar sunneta, dakle poznavao ogroman broj hadisa, kao imam Ahmed. Pa je rekao ibn Ma'in, ti uči iz mushafa sam, ti zikri nakon namaza sam u sebi i dovi Allahu subhanahu wa ta'ala sam. Pa kaže, ja imam brata koji je s njima. Ja imam brata koji zajedno s njima zajednički uči Kur'an, zikri, dovi. Pa kaže, posavjetuj svoga brata. Kaže, šta ako ne primi? Kaže, posavjetuj svoga brata. Šta ako ne primi? Hoću li ga izbjegavati? Kaže, izbjegavaj ga. Pa sam otišao imamu Ahmedu, pa upitao imama Ahmeda isto pitanje. Pa je rekao, učiš iz mushafa sam, doviš sam i zikriš sam. Pa je rekao, jeli, imam brata, kaže, savjetuj ga ako Bog da, nadat se da to, jeli, prihvati. Doista je, dakle, ova stvar muhdeth, novina, jeli, u vjeri. Šejh bin Baz, rahimahullahu ta'ala, upitan je oko zajedničkog zikra, pa je rekao, jeli, što se tiče zajedničkog zikra,
ne bi trebali da to čine, već bi trebalo svako napose, jeli zasebno, da čini zikr, jer nema nikakve osnove u tome i to je novotarija. I slično je rekao šejh Muhammed ibn Salih Lusajmin kada kaže, nakon što je bio upitan isto pitanje, rekao je hadihi bida, to je novotarija, ništa jeli, ne prenosi se od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam po tom pitanju, već se prenosi da je svako od njih tražio oprosta jeli, za sebe i spominjao zasebno. Jeli. I slično se prenosi od šeha Felzana, Saliha Felzana, i slično se prenosi od Ebu Bekra, jeli, Bekra Ebu Zejda. Jeli, poduži govor da vam jeli, ne navodim sve. Dakle, zajednički zikr nema utemeljenja. Zajednička dova nema utemeljenja. Izuzev, jeli, ako ponekada neplanirano, ne dakle ustrajavajući u tome, ljudi onako na nekom solbetu ili negdje, jeli, ili desi se nešto muslimanima, pa jedan uči dovu, a drugi aminaju. Dakle, da se ne ustrajava u tome, ili da se ne dogovara kada će se jeli, to činiti. Već ukoliko se nekada zadesi da jedan jeli, dovi, ili ne znam, drži predavanje, ili obraća se, pa nakon toga dovi, počne da dovi, završava jeli, predavanje dovom, a da drugi kažu neko od njih amin, amin, amin. Ali dakle, u tome ne treba ustrajavati, kako kaže imam Ahmed. Što se tiče čime se zikri, pitanja, da li tesbihom ili rukom, a jezikom svakako, ali na šta? Sredstvo koje je, da li dakle ruka ili tesbih, postoji razilaženje kod učenjaka, je li od davnina, pojedini kažu da ništa od prethodnih učenjaka ne prenosi se o zabrani tesbiha, iako dakle ima govora. Ima dakle uleme koja je to smatrala jeli, da ne treba raditi jeli, i slično. Pa dakle ima oni koji zabranjuju, ima oni koji dozvoljavaju, ima oni dakle koji su uzeli sredinu pa kažu sve dok se to smatra sredstvom, dok se ne uzme jeli, za ibadet ili dok se dakle ne uzima tesbih da bi drugi vidio i ostalo, ako Bog da može se raditi, ali u svakom slučaju bez imalo sumnje, dakle zikr na ruke je preči. Ono što se prenosi dakle od Allahovog poslanika alejhi salatu. Oni koji dakle kažu da ne bi bilo smetnje zikriti na tesbih, vraćaju se na predanja ashaba Ebu Hurere radijallahu ta'ala, koji je 12.000 puta svaki dan znao reći subhanallah. Svaki dan je znao reći 12.000 puta subhanallah. Ebu Darda 40.000 puta znao je reći subhanallah. Khalid ibn Ma'dan iz generacije tabina znao je 100.000 puta reći subhanallah. I bilježi se u predanjima da su to činili na kamenčiće. Ebu Hurajra radijallahu ta'ala da imao vreću kamenčića i da bi dakle brojao. Da bi brojao kako je jeli, zikrio, kako bi govorio subhanallah, odvajao je. Zatim bi sve to svojoj sluškinji jeli, odgrno i rekao da pokupi ponovo u vreću. Je li imao odobrenje za taj zikr? To nešto na ovo ili... Odobrio je Safiji, ako se uzme hadis da je vjerodostojen. Da je, kada je došao, zatekao Safiju da tako čini, na kamenčiće. Pa je rekao to što si ti činila i koliko, kada je upitao koliko je dugo zikrla, rekao je da si rekla ove riječi, subhanallah, wa bihamdi, adada khalqi, wa rida nafsi, wa zinata arshi, wa mitade kalimati, bilo bi ti bolje. Da si rekla ovo 3 ili 4 puta, bilo bi ti bolje nego što si provela to vrijeme. Tako je rekao, bilo bi ti bolje. A dakle, mi se ne možemo porediti, ovo uzmite kao pravilo, nemoj da prigovarate, ne možemo se porediti sa ashabima. Ashabi su prisustvovali objavi. Prisustvovali su objavi. Ebu Darda, Ebu Hurajre nosio od sunneta. Prenio najviše hadisa od Allahovog poslanika, alihi salam, pamtio. Onaj koji je bio najčešće uz Allahovog poslanika, alihi salam, da on čini nešto od sebe, dakle, nije. Ali u svakom slučaju vraća se opet i kaže se da je svakako najbolje ono što je prenešeno od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Može se raditi i ono što su radili ashabi, ali da se kaže da je to bolje ni u kom jeli slučaj. Dobro. Na koju ruku se čini zikr? Desnu ili lijevu? Islamski učenjaci također po ovom pitanju imaju jeli, razilaženje. Pa ima dakle uleme koja kaže da je dozvoljeno samo na desnu ruku. Na desnu ruku. Od savremenika šejh Albani kaže samo na desnu, nije dozvoljeno na lijevu. Od onih koji kažu da može i na desnu i na lijevu, dakle bio je šejh
Bekr Ebu Zejd, Bekr Abdullah Ebu Zejd, koji kaže može i na desnu i na lijevu, i oni koji su rekli može i na desnu i na lijevu, ali je svakako bolje na desnu. Jeli, ova zadnja dva stava vraćaju se na dodatak u kojem se spominje da su vidjeli Allahovog poslanika alejhi selam kako nakon namaza zikri, i stoji dodatak od Ebu Davuda, stoji dodatak bijeminihi sa svojom desnom rukom. Sa svojom desnom rukom. Ali pojedini učenjaci hadisa osporili su ovaj dodatak sa svojom desnom rukom. Tako da, jeli, neko ko je prihvatio, rekao je, ovdje jasno se kaže sa svojom desnom rukom i nema druge, ne spominje se druga ruka. Dočim oni koji su osporili ovaj dodatak, ne prihvataju ga kao vjerodostojan, već zadržavaju se, vidjeli smo Allahovog poslanika, alejhi selam, kako nakon namaza zikri, kažu može i desna i lijeva. Dočim oni treći koji, jeli, i uvažavaju, jeli, i daju prostora, daju širine, kažu može jednom i drugom, ali jeli, najbolje činiti to desnom rukom, kao što je šejh Muhammed ibn Salih al-Usejmi. I onaj koji već zikri i zikri na desnu ruku, da li postoji određen način kako zikriti na desnu ruku ili na lijevu ruku, ali kako već, došlo je u hadisu da se broji na el enamil. Enamil u arapskom jeziku ima značenje ovih jagodica. Ima značenje ovih jagodica. Pa dakle, trebalo bi pritiskati na ove jagodice. Nije dakle došlo pojašnjenje kako, ali dakle trebalo bi brojati na jagodice. Bilo da se broji sa palcem po jagodicama ostalih prstiju, ili da se sa jagodicama pritišće, dakle, dlan ruke. Da se na ovakav način broji. A drugi učenjaci koji idu šire kažu na desnu ruku kako god. Pa dakle, po njima može i na ove ovdje prelaze. Može i ovdje na ove izglavke. Allah najbolje zna. Uglavnom, dakle, široko je pitanje i nema ko Bog da smetnije. Da, nemam kada spominjem hadise, nije rekao desne ruke. Ne, nego je rekao na prste. Gdje stoji desne ruke? Kad dođeš s knjigom, vidjet ćemo gdje si pročitao. Ne, rekao je ženama, rekao je svojim ženama da zikre na prste, jer će oni doći kao svjedoci, oni koji će sijati na sudnjem danu. Pa Aisha radijallahu ta'ala anha, kada bi vidjela druge kako zikre na nešto drugo, pitala bi gdje su svjedoci. Gdje su vam svjedoci? Oni koji će vam svjedočiti na sudnjem danu. Ja. Ne stoji, dakle, na desnu ruku. Ne stoji. Ono što se prenosi jeste kod Ebu Dauda ovaj dodatak, ali ga, jeli, mnogi smatraju gajru mahfuz, dakle, da nije zabilježen na pravi način. Dakle, što se tiče tih zikrova, ono što se, dakle, vjerodostojno prenosi od Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, ili dobro, dakle, može da se radi, jesu, čuli ste, riječi Saubana radijallahu ta'ala, da bi Allahov poslanik alihi salatu wasalam nakon obaveznog namaza tri puta tražio oprosta. Estagfirullah, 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 Allahumme ente salam, wa minke salam, tebarakte zal jalali wal ikram. Kod imamo muslima. Dakle, jedan od zikrova nakon obaveznog namaza jeste ovo. Nama dobro poznat. Također, kod imama Buharije i muslima, od Mughire ibn Šu'be prenosi se da bi Allahov poslanik alejhi selam govorio u zikru la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana't wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Čuli ste vjerovatno za ovaj zikr. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Također kod imama Muslima od Džabira ibn Abdillaha radijallahu anhuma prenosi se da bi Allahu poslanik alihi salacom učio la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah lahun ni'm wa lahul fadl wa lahul thana al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahud din wa law kariha al-kafirun. Također kod imama Muslima, vjerodostojan hadis. Kod imama Muslima od Bara ibn Adiba radijallahu ta'ala da bi učio Rabbi qini azabaka yawma tab'athu ibadak.
Rabbi qini adabeke jeume teba fi ibadek. Ovo je također od zikrova koji se uče i pred spavanje, kada se ide u postelju. Također, kod imama Muslima od Alije radijallahu ta'ala, Allahumma gfir li ma qaddamtu, wa ma akhartu, wa ma asrartu, wa ma a'lantu, wa ma asraftu, wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddimu, wa anta al-muakhiru, la ilaha illa ant. Kod imama Muslima od Alije radijallahu ta'ala, iako, dakle, ovo je ispravnije da se uči nakon noćnog namaza, kada se završi noćni namaz, da se uči ovaj zikr. Također, kod imama Buharije, vjerodostan hadis od Ebu Hurere radijallahu ta'ala, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, nakon svakog namaza, obaveznog namaza, recite 10 puta subhanallah, 10 puta alhamdulillah i 10 puta Allahu akbar. Dakle, mimo onog 33 ili 34 postoji 10, 10, 10. 10 puta subhanallah, 10 puta alhamdulillah, 10 puta Allahu akbar, kod imama Buhari, hadis vjerodostojan. Također poznato i za ovo 33, iako dakle hadisa Ubana. Hadis kod Buhari i kod Muslima Abu Hurere, radijallahu ta'ala, kojim kaže Allahu poslanik alihi salatu wasalam, ko nakon svakog obaveznog namaza kaže 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah, 33 puta Allahu akbar, to je 99. Zatim upotpuni 100 sa riječima la ilaha illallahu wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dakle, upotpuni 100 s tim riječima, bit će mu oprošteni grijesi, makar ih bilo koliko je morske pjene. Bit će mu oprošteni grijesi, makar ih bilo koliko je morske pjene. Zatim došlo je kod imama Buharije i Muslima od Alije radijallahu ta'alan, slično, jeli kako smo jeli spomenuli, da nakon svakog namaza se kaže 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah i 34 puta Allahu akbar. Također došlo je kod imama Nesaje u Sunenul Kubra da je rekao Allahov poslanik alihi salacom da se nakon namaza, dakle zikri, nakon obaveznog namaza zikri, da se kaže 25 puta subhanallah, 25 puta alhamdulillah, 25 puta Allahu akbar i 25 puta la ilaha illallah. Dakle, hadis, po njemu se može raditi. 25 puta subhanallah, 25 puta alhamdulillah, 25 puta Allahu akbar i 25 puta la ilaha illallah. Također došlo je kod Nesaije da je rekao Allahu poslanik alihi salatu wasalam, ko nakon svakog obaveznog namaza prouči ajetul kursi, neće ga spriječiti od ulaska u džennet osim smrt. Ne spriječava ga od ulaska u džennet osim smrt, osim da umre. Razišli se islamski učenjaci po ovom pitanju, je li hadis vjerodostojan ili nije, ali ako Bog da, je li hadis je dobar, može se raditi po njemu. Šejh Albani rahimahullahu ta'ala tamo u zbirci vjerodostojnih hadisa, jeli istražio je ovaj hadis detaljno, jeli i donio dokaze da se po ovom hadisu može raditi. Također Allahov poslanik alejhi salatu ve selam, kako bilježi Buharija od Sada ibn Abi Waqasa, učio bi Allahov poslanik alejhi salatu ve selam na kraju, jeli nakon što bi završio namaz, Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl wa a'udhu bika min al-jubn wa a'udhu bika an uradda ila ardhalil umri wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adhabil qabr. Također učio bi, kao što nam je poznato, Allahumma a'inni ala zikrike wa shukrike wa husni ibadetik, odnosno to je preporučio Mu'azu ibn Džebelu radijallahu ta'ala, kada je rekao: o Mu'aze, doista ja te volim u ime Allaha i nemoj propustiti da na kraju svakog namaza kažeš riječi Allahumme a'inni ala zikrike wa shukrike wa husni ibadetik. Jedni učenjaci kažu da se ovo kaže nakon predaje selama, dok drugi kažu da se može reći prije predaje selama, ovaj zikr. Na kraju, jer je došlo na kraju svakog namaza, pred kraj svakog namaza. Pa se dakle, jedni kažu da se misli prije predaje selama, a drugi kažu da se misli nakon predaje selama. Dakle, onaj koji nema mnogo vremena ne može da se zadrži, hoće dakle da zikri na tom mjestu na kojem je sjedio, može učiti 10, 10, 10. Može da uči 25, 25, 25, 25, 33, 33,
33 ili na kraju 34. Ili dakle one dove koje su došle. Uglavnom sve je to vjerodostojno ili dobrim putem zabilježeno od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. S tim otprilike bismo ovu temu priveli kraju. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.